Željko Perović jedan je od svega 350 radnika koji su nakon socijalnog programa ostali u Nikšićkoj željezari, no njegova dalja sudbina u fabrici dovedena je u pitanje jer banke Miodragu Daki Davidoviću ne žele da daju kredit od 6 miliona koji bi obezbijedio nastavak proizvodnje. On znači zalaže imovinu od 18 miliona eura, traži tri puta manje. To je, mislim, suludo je, znači on neko radi protiv Nikšića onda, protiv željezare, hoće da je uništi, ako se to ne desi. Znači mi smo svi ogorčeni. Na to stanje. Sa svega 20 godina radnog staža on kaže nema kud osim da ostane i nada se boljim danima. S druge strane, od premnine je uzeo veliki broj radnika vodeći se svojim računicama. Draganu Jokiću na ruku je išao novi zakon o penzionisanju. Ostvario sam penziju i tako uglavnom da nije loše. Neko iz željezare je pobjegao, neko će sa njom ići do kraja. Njen nekadašnji direktor Vojin Đukanović ipak tvrdi da sa pravilnom organizacijom i pravim ljudima na čelu fabrika ima budućnost. Ta željezara je podigla Nikšić i treba sve pokušati da se spasi. Mislim sa jednim manjim ulaganjima da željezara može da opstane pod uslovom da se visokostručni kadrovi ne osipaju željezare i da se ako su otišli neki vrate da bi željezaru mogli držati. Željezare sa oko 7000 radnika prisjećaju se svi naši sagovornici. Ona je, kažu, davala mnogo Nikšiću i njegovim građanima, zato je veoma važno sačuvati je. Nikšić je bijeda, evo ja imam dva sina, ja ne znam sutra kad završe šta će oni da rade, gdje će da rade. Jednostavno nema, ne radi željezare, ne rade boksiti. Moja porodica 150 godina u željezaru ima radnog staža, znači to je generacijsko. Čak i sada trenutno i sinovac i sin mi rade u željezaru. Nekad moćan kolektiv koji je hranio 30.000 Nikšića nasada se nalazi na ivici gašenja. Nadu ipak uliva odluka apelacionog suda kojom je odbačen plan reorganizacije bivšeg vlasnika MNSS-a. To znači da se stiču uslovi za dolazak potencijalnih investitora.